Fana Delija je Romkinja koja živi i radi u Crnoj Gori. Već godinama u okviru nevladinih organizacija bori se za prava romskih žena. Svojom vjerom i upornošću uspjela je da pokaže gdje joj je mjesto u našem društvu. Nažalost, takvu sudbinu nema većina njenih sunarodnica. Nizak nivo stečenog obrazovanja i visoke stope nezaposlenosti, siromaštvo i nedostatak alternativnih smještaja pripadnice romske i egipćanske zajednice ostavljaju praktično bez drugog izbora sem da ćute i da trpe. U Crnoj Gori živi oko 5.000 Romkinja. Od tog broja samo pola procenta je završilo srednju školu. Svaka druga Romkinja je žrtva porodičnog nasilja, a poseban problem je što ogroman broj romskih djevojčica kroz ugovoreni brak bude prodato za cifru koja se kreće od 4 do 15 hiljada eura, dok više od polovine rodi dijete prije 18. godine. Položaj Romkinja i uslovi njihovog života godinama su bili na margini društvenog interesa. Način njihovog organizovanja unutar zajednice i tradicionalni pristup u odnosu prema porodicama pridonijeli su značajno zaostajanju kvaliteta uslova života u odnosu na prosječni kvalitet i uslove života većinskog stanovništva. Osim same romske tradicije, za njihov loš položaj je odgovorno i crnogorsko društvo, jer prema zvaničnim podacima skoro 30% građana ne bi voljelo da ima Rome za komšije. Ovi podaci zaista govore o tome koliko je još uvijek teško biti Romkinja u Crnoj Gori, jer nikad ne smijemo zaboraviti da su Romkinje dvostruko diskriminisane. One pripadaju etničkoj grupi za koju vidite da je još uvijek, nažalost, diskriminisana, a u okviru svih zajednica žene opet trpe diskriminaciju po polu. Predstavnice Romkinja pozvali su državu da primjenjuje zakonske mjere i edukuje Rome o štetnosti ugovorenih brakova, da kazni slučajeve kada roditelji djecu ne šalju u škole i porodično nasilje, te da pomognu u obrazovanju i zapošljavanju pripadnica tog naroda.